نفس بما كسبت رهينة كل نفس بما كسبت رهينة. Svaka osoba i svaka duša u toj osobi je za ono što je uradila rahine, je zalog. Znate li šta je zalog? Ona je odgovorna. A u praktičnom smislu ovdje, kad ti posudiš od nekoga nešto, dadneš, zadužiš, založiš nešto od svoga imetka, tebi Allah tebareke ve ta'ala dao tolike blagodati, dao ti život, dao ti pamet i razum, dao ti zdravlje, dao ti blagodati koje ne možeš ni nabrojati. Zadužen si. Da bi Allahu tebareke ve ta'ala bio pokoran, ibadet mu činio. Svaka duša i svaka osoba je natovarena svojim djelima, to jeste svojim grijesima, i za njih je založena. To jeste, ako mu ne budu ispravna ta djela, šta će biti? To jeste, ako ovaj potroši onaj dug koji je uzeo, šta će biti s onoga zaloga? Uzeće, otiće. Tako ćeš i ti, ne daj Bože. Ako ti protračiš svoj dunjaluk, ako ga bezkorisno potrošiš na ovome svijetu, bezciljno, onda si ti taj zalog, ode ti u džehennemsku vatru. Ti si založen. Ali nije takav slučaj sa sretnicima, sa džennetlijama. Nije takav slučaj sa sretnicima, sa džennetlijama. U džennetima mnogobrojnim međusobno razgovaraju, međusobno se raspituju o mnogim stvarima i pitanjima, dok nisu došli na tu temu da govore o zločincima, o nevjernicima koji su džurm učinili. Šta znači muđrim? Uzeto od arapske riječi džurm. Od toga je riječ eđram semavije, nebeska tijela. Ali u osnovi džurm je uzet u arapskom jeziku u značenju nešto veliko, ogromno. Znači da je taj njihov grijeh ogroman, neopisiv. Wallahi jest neopisiv. Allah ti sve dao, a ti neš da ga vjeriš, neš da mu budeš pokoran. Da Allah zakloni i sačuva. Zašto to tako? Zato što su se ljudi udaljili od upute. Allah tebareke ve ta'ala dao čovjeku priliku i mogućnost. Pa kao da ćeš 1000 godina živjeti na ovome svijetu. Pa i da hoćeš, šta će biti za toga? Pa da su ljudi svjesni. Ne govorimo o onima drugima, nego govorimo o onima koji vjeruju. Da su muslimani, da smo istinski svjesni te odgovornosti. Da nam valja leći u kabur, a nije to sve, nego valja stati pred Allah tebareke ve ta'ala, koji ja'lemu sirra wa akhfa, zna sve tajne i ono što je skrivenije od svake tajne. I ljudsku pomisao je poznaje. Muđrimin znači učinili su nešto ogromno, veliko, zlodjela učinili. I tako oni u svome razgovoru jedni drugima rekoše, hajdemo da vidimo šta je s onim zločincima. To se podrobnije govori u suri As-Safat. Gdje Allah tebareke ve ta'ala kaže: "Qala qailun minhum inni kana li qarin." Reče jedan od tih džennetlija, ja sam imao jednoga druga na dunjalu. Yaqulu a innaka la min al musaddiqin. Govorio mi je,
Zar ti vjeruješ? أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون Zar kad umremo i postanemo zemlja i kosti, zar ćemo mi da polažemo račun? Nakon toga قال هل أنتم مطلعون kaže hoćete li da odemo da vidimo šta je s njim? Kolika je to udaljenost? Kad je udaljenost među stepenima u džennetu, koliko između zemlje i zvijezda koje mi vidimo na nebu. Od jednog do drugog stepena. Tolika je razlika u stepenima u džennetu. A kolika je ta udaljenost između dženneta i džehennema? Allah te bareke ve taala sami zna. I kako da se približi džehennemu i da ga vidi? Hel entum muttali'un? Hoćete li da idemo da ga vidimo? فاطلع فرآه في سواء الجحيم Allah kaže pa on sam ode. Neće ljudi da uopšte znaju za njih. Ovaj sam ode i nađe ga u sred džehennema. قال تالله إن كدت لتردين I reče mu, tako mi Allaha, umalo da ti mene zaveo nisi. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين I da nije blagodati gospodara moga, bio bi i ja zajedno sa tobom u džehennemskoj vatri. Šta znači društvo koje može odvesti i dobro društvo i loše društvo? Ovdje ćemo isto to da vidimo. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين Zar nismo bili mrtvi? One svoje prve smrti. I nećemo biti u azabu, nećemo biti proživljeni. Jel ovo sad istina? Pokazujem. Ovdje Allah kaže, ما سلككم في سقر pitaju ove džennetlije, džehennemlije, šta vas je dovelo u sekar? قالوا لم نك من المصلين A ovi kažu, mi nismo bili od onih koji klanjaju. To je prvo što govori. A na šta ukazuje namaz? Na pokornost Allahu te bareke ve taala. Prvo što kažu, nema tu laži, nema tu petljanja. Istina sama. Znaju sada, ali im sada to ne koristi. قالوا لم نك من المصلين قالوا لم نك من المصلين Nismo bili od onih koji klanjaju. ولم نك نطعم المسكين I nismo bili od onih koji hrane siroma. Onome što je Allah propisao, dajući zekat, pomažući u svim vidovima dobra. Dakle, niti su Allahov hak izvršili, niti su ljudski hak i obaveze prema ljudima završili. وكنا نخوض مع الخائضين I mi smo se zabavljali s onima koji se zabavljaju. Sate provodili u kartama, u kocki, u lošem društvu, u televiziji, u novinama, u časopisima. Provodili se, upuštali se u svakojake besposlice, upuštali se sa besposlenjacima, besposličarima, može. Što znači društvo? S kim si onakav si? Primjer u hadisu se spominje lijepog i lošeg društva. Lijepog društva kao onoga koji nosi misk, koji prodaje misk. Kaže, ili će ti dati da se namirišeš, ili ćeš osjetiti mirisa od njega, lijepoga.
ako si u lijepome društvu. A ako si primjer lošeg društva, kao primjer kovača, ili će ti spržiti tvoju odjeću, ili ćeš osjetiti ružan miris. Dakle, navodi ovim samo jedan dunjalučki primjer čega društva, lijepoga i lošega društva. وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ I mi smo poricali dan sudnji, jeumuddin, din u ovome slučaju znači sud, znači obračun. حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينِ Dok nam nije došlo ubjeđenje. Koje je ovo ubjeđenje ovdje? To je smrt. Što se zove smrt ubjeđenje? Rekli smo, zato što čovjek u času smrti vidi šta? Vidi meleke, počinje da vidi nešto iz svijeta gajba. I zato se to zove jakin, ubjeđenje, nema ni malo više sumnje. Fema tenfe'uhum šefa'atu šafi'in, i takvima ništa zagovaranje zagovornika ne koristi, a rekli smo sav šefa'at pripada Allahu te bareke ve ta'ala i on ga daje kome hoće, a ne prima šefa'at osim od onoga sa kojim je on zadovoljan, kome dadne izun i sa kojim je on zadovoljan za onoga za koga dozvoli da se šefa'at čini.